Na preporuku Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije došli smo baš u Temerin da vidimo na lokalnoj razini kao primjer dobre prakse u Temerinu, da možemo neke prakse i iskustva prenijeti našim službenicima za mladi, ali nekako u fokusu su nam sad općinski službenici i u Bosni i Hercegovini da pojačamo kapacitete općina u politikama prema mladim. Mi smo danas organizovali sastanak na kom ćemo da podelimo naše iskustvo u radu. Prezentovat ćemo im sistem funkcionisanja naše omladinske lokalne politike i predstavit ćemo naše udruženje i naše funkcionisanje u proteklih 5 godina i u narednom periodu.